Ustavni sud BiH presudio je da škole, bolnice, sudovi, sportski objekti i sve ono što je u vlasništvu preduzeća lokalnih zajednica i Republike Srpske pripada Bosni i Hercegovini. Pravo na imovinu koje se oduzima Republici Srpskoj nije uskraćeno Federaciji i distriktu Brčko. Predsjednik Skupštine Nedeljko Čubrilović kaže da 49% teritorije Dejtonom pripada Republici Srpskoj. Imovina je naša i neka upamte da je naša, odgovara Milorad Dodik. Odluka očekivana. Sudije Ustavnog suda Bosne i Hercegovine ni za jotu nisu odstupile od dosadašnje prakse uskraćivanja prava Republici Srpskoj da bude titular dobara u opštoj upotrebi na svojoj teritoriji, proglašavajući neustavnim zakon o nepokretnoj imovini koja se koristi za funkcionisanje javne vlasti u Srpskoj, nastavili su da tonu u sopstveno pravno sivilo. Republika Srpska nema ustavnu nadležnost za regulisanje pravne materije koja je predmet zakona o nepokretnoj imovini koja se koristi za funkcionisanje javne vlasti Republike Srpske, jer je to nadležnost BiH. Ustavni sud je sporni zakon stavio van pravne snage. Nije prvi put da Ustavni sud BiH svojim odlukama pobija pravo Srpskoj da bude vlasnik zemljišta, šuma i voda, dok to isto pravo ima Brčko distrikt i federacija. U tom sudu sjedi grupa ljudi koja je politički motivisana da napravi novi sistem u BiH koji nije moguć. Zato ćemo nastaviti da se borimo da imovina ostane u vlasništvu Srpske, poručio je Milorad Dodik. Vratili smo se na vrijeme kadija te tuži, kadija sudi. Imovina pripada entitetima po Dejtonskom sporazumu. Međutim, on hoće da promijene tu paradigmu. Doveli su čovjeka koji nije izabran u Savjetu bezbednosti, dovede strance u Ustavnom sudu. Sa dva muslimana ono ovdje kreiraju što hoće i rade. Nećemo prestati da se borimo. Imovina je naša i ne kupujte da je naša. Republika Srpska konstantno je na udaru Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Ovlašćeni predlagači, u pravilu bošnjački zvaničnici, redom su osporavali atribute njene opstojnosti, obilježja, posebno imovinu. U Ustavnom sudu gluvina upozorenja pravnih autoriteta da nemaju nadležnost da utvrđuju koja imovina pripada BiH, da ne postoji kategorija državne imovine. On se čvrsto drži potpuno neutemeljenog stanovišta da je uređivanje ove zakonske materije u nadležnosti institucija Bosne i Hercegovine, tačnije u nadležnosti parlamentarne skupštine. Tu matricu Ustavni sud nema snage da pomeri, da je promeni, a sve i kad bih hteo, mislim da bi bio pod snažnim pritiskom stranih ambasada sa kojima on jeste sigurno preko nekih sudija u vezi kada odlučuje o ovim pitanjima. Suštinski važna istina je da BiH nema svoju imovinu i da sva prirodna i javna dobra koja se nalaze na teritoriji entiteta isključivo njima pripadaju. BiH ima imovinu na korišćenju i raspolaganju samo onoliko koliko joj Srpska ustupi. A Republika Srpska je u procesu stvaranja novonastale državne zajednice BiH unijela svoj ukupni državnopravni, ali i kapacitet svoje imovine. Do takve odluka ne treba držati njih, ne treba izrašavati, treba ići svojim putem. Jedan od načina je ako se on ne povuku da Republika Srpska proglasi sve te odluke Ustavnog suda, škodljivim po njene nacionalne interese i da se neće izrašavati na teritoriji Republike Srpske. Lako se može ispostaviti da je odluka Ustavnog suda pucanju prazno, jer je Republička uprava za geodetske i imovinsko-pravne poslove Republike Srpske već postupala po zakonu o nepokretnoj imovini i svu imovinu na teritoriji Srpske uknjižila na javne ustanove, jedinice lokalne samouprave i Republiku Srpsku. Svi objekti škola, sudova i bolnica knjiženi su na te javne ustanove. Nepokretnosti koje služe za funkcionisanje jedinica lokalne samouprave i Republike Srpske knjižene su kao svojina tih lokalnih samouprava i Republike Srpske. Šume i šumsko zemljište, koje je ranije bilo uknjiženo kao društvena svojina, knjiženi su kao svojina Republike Srpske. Zakon o nepokretnoj imovini koja se koristi za funkcionisanje javne vlasti u Republici Srpskoj usvojen je u februar ove godine. Samo dan prije stupanja na snagu 12. aprila, Kristijan Schmidt stavio ga je van snage, a danas je to potvrdio Ustavni sud.